Allah Azza wa Jalla, braćo, kaže u svojoj knjizi وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ. I zaista je, kaže Allah Đelešanu, ovo sirati mustaqima, moj ispravni pravi put. Fattabi'uhu, pa ga slijedite i za njim se povodite. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ. I nemojte se povoditi za putićima, pa da ti putići budu uzrok da se raziđete. Znači, Allah ti je pokazao put i za njega garantuje da je on mustaqim. I zabranjujete da se nakon što spoznaš Allahov put, povodiš se za nekim putićima, stazicama ili puteljcima, ili kaldemama, ili poljskim putevima. Zabranjujete. I kaže ti Allah Đelešanuhu ille, zašto je to zabranjeno? Zato što će to povođenje mimo Allahovog puta za drugim putićima biti uzrok da će insan da se raziđe sa drugim insanom i otiće sa istine u zabludu. Braćo, niko od onih koji razuma imaju, nakon što su nam inženjeri trasirali autoputeve po Austriji, gore Njemačkoj, koji imaju 4-5 traka, nije rekao nemojte ići ovim autoputom 150 nasada što prije dođete na mjesto odredišta, nego imaju tamo šumski putevi ili poljski putevi, pa idite sa tim putevima. Dođite također, onda možda čak i prije ovoga na čemu sada se vi nalazite. Je niko to rekao? Niko to nije rekao. Nesvatljivo je dakle također u ovoj vjeri da Allah Đelešanu ti trasira put i pokaže ti put, a zatim ti mimo toga uzimaš putiće i puteve koje nije on uzvišen i propisao, odnosno nije njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako i pojasnio ovome umetu. Ovo je sa strane govora Allaha subhanahu wa ta'ala. Dokaz ovome ide u prilog hadis koji smo možda često spominjali. Njega bilježi imam Ahmed u Musnedu i bilježi ga i Hakim u Mustadreku i ostali, ali ima dodatak koji ima prigovor, a mi ćemo navesti ovaj hadith koji bilježi Ibn Abi Asim u svome delu Kitabu Sunne sa samom ovom osnovom koja nema dodatka kojim se može prigovoriti i on je kao takav u potpunosti ispravan. Da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, zapamte o čemu govorimo. Govorimo o putu, govorimo o stazi. Ako je budeš slijedio koja je mustaqima, ispravno od Allaha Đelešanu, uspjećeš. Budeš se povodio za putićima, propašćeš. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, لَقَدْ تَرَكْتُكُمْ عَلَى الْبَيْضَاءِ لَيْلُهَا كَنَهَارِهَا. Kaže, ja sam vas zaista ostavio na potpuno bijeloj, jasnoj, osvijetljenoj stazi. Na takvoj stazi lejluha kenehariha, gdje je noć identična danu ili dan identičan noći. La yazigu ba'di anha illa halik. Ovo su sad riječi koje zahtijevaju koncentraciju. I kaže, neće sa te staze ba'di, nakon moje smrti, skrenuti osim onaj koji je propao. Ovaj što je rekao ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ba'di, nakon moje smrti. I neće sa te staze koja je osvijetljena i jasna, nakon moje, kaže, smrti, skrenuti, otići u zabludu samo onaj koji je šta? Propao. Helik, kapitulirao ili potpuna propalica kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Je li ovo sad jasno? Jeste li povezali ovo što nam Allah Đelešanu govori o tom pravome putu? I jeste povezali ovo kako je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem trasirao taj put i pojasnio ga? I garantuje meni i tebi naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ovaj umet nije, braćo, ostavio u zabludi. I nije ostavio ni jednu meselu, a da je nije u detaljima pojasnio. I nije ostavio ništa iza sebe
na čemu ćemo se mi razići, ako se budemo držali ispravnog razumijevanja šerijatskih dokaza.